Organska proizvodnja iz godine u godinu na području Pirotskog okruga raste. Agroekološki uslovi kao i sama Stara planina doprinose rastu organske proizvodnje u stočarstvu. To je zato što su se prvi upustili u tu konverziju i prelazak u organsku proizvodnju. Lično mislim da za 10 godina je dosta napredovala ta organska proizvodnja. U početku su ljudi bili skeptični i mislili su da je to neki veliki bauk, međutim naši poljoprivredni proizvođači uspešno to sprovode i proizvode za sada organske jagnjiće koje prodaju širom naše zemlje. Imaju razliku u ceni ako predaju u klanici. Država ih podstiče sa 40% više u odnosu na konvencionalnu proizvodnju i tu dobijaju 40% znači više podsticaja za predate jagnjeće klanici. I iste su pravila, znači 10 jagnjadi je minimum da predate klanici da bi dobili podsticaj. U toku su pozivi za poljoprivrednike i povrtare za sredstva u organskoj proizvodnji. U narednim mesecima mogu se podneti zahtevi. Za biljnu proizvodnju do 30. juna, a za stočarsku proizvodnju do 15. oktobra, za jagnjiće prodate do 30. septembra. Znači ako ste prodali jagnjiće posle 30. septembra, ne gubite pravo na podsticaje, već samo prelaze za 2000, recimo u ovom slučaju 21. godinu i čeka se, ono počinje od marta meseca i traje opet sve do oktobra, to jest do 30. septembra. Tako da ništa ne gube, već samo prolongiraju ako su dali jagnjiće kasnije u odnosu na 30. septembar. Dobijaju i po hektaru organska proizvodnja, isto biljna proizvodnja. U Pirotskom okrugu je malo koji se bave čistom biljnom proizvodnjom. Biljnu proizvodnju svake godine je taj pravilnik koji je aktuelan i mogu da predaju zahteve za biljnu proizvodnju do 30. juna, a za stočarsku proizvodnju do 15. oktobra, za jagnjiće prodate do 30. septembra. Znači ako ste prodali jagnjiće posle 30. septembra, ne gubite pravo na podsticaje, već samo prelaze za 2000, recimo u ovom slučaju 21. godinu i čeka se, ono počinje od marta meseca i traje opet sve do oktobra, to jest do 30. septembra. Tako da ništa ne gube, već samo prolongiraju ako su dali jagnjiće kasnije u odnosu na 30. septembar. Dobijaju i po hektaru organska proizvodnja, isto biljna proizvodnja. U Pirotskom okrugu je malo koji se bave čistom biljnom proizvodnjom. Dok se stočari rado odazivaju pozivima i konkurišu za subvencije za organsku proizvodnju, prema rečima Olivere Gavrilović iz Poljoprivredne savetodavne stručne službe, nije veliko interesovanje za biljnu organsku proizvodnju u okrugu.